Tražimo samo od opštine da se poštuje zakon član 33, sad ću vam reći, član 33 nebitno, da se poštuje zakon, znači iz druge opštine, u drugu opštinu ne smiju imati poslovnu jedinicu, znači tačka 4 i 5. Prema tome, kompanija Šoferi im traži od opštine da radi kao kompanija sa filijalom, da kažem, što je to van zakona, međutim, sa tom kompanijom može šofer im da otvori, znači, bilo koju kompaniju, bilo šta drugo da radi, ali član 33 kaže taksi servis ne može u drugu opštinu da služi narodu zato što je to van zakona.